Na Univerzitetu u Novom Pazaru organizovano je predavanje na temu osiguranje depozita, gdje su prisustvovali zaposleni u Agenciji za osiguranje depozita jedne veoma važne institucije. Narodne banke Srbije i Ministarstvo financija predstavlja tu produženu ruku koja utiče na našu makroekonomsku stabilnost. I koliko je ta institucija bitna, mogli smo da vidimo recimo kad je bio period korone krize, da mi nismo imali tolike masovne pojave da su ljudi povlačili sredstva iz banaka, zbog čega upravo zbog toga što su depoziti u Republici Srbiji osigurani na 50.000 eura po znači jednoj osobi po jednom, ajde da kažemo, matičnom broju i sve su to danas mogli da čuju naši studenti, a to studenti su mogli da čuju da je u Sjedinjenim Američkim Državama ta osigurana svota 250.000 američkih dolara, da je u Evropskoj uniji 100.000 eura i da sa približavanjem Srbije Evropskoj uniji i mi ćemo morati da menjamo zakonodavstvo i da priđemo toj stopi, da je takođe u Crnoj Gori 50.000 eura, dok u Bosni i Hercegovini je to 70.000 konvertibilnih maraka, odnosno nekih, hajde da kažemo, 35.000 eura. Samim tim se pokazuje da je Republika Srbija uspela jednim dobrim zakonskim rešenjima i ovakvim organizacijama kao što je Agencija za osiguranje depozita da povrati poverenje u bankarski sektor, nešto veoma bitno i da se naravno nikada više, nadam se, ne ponove situacije iz 90. godina sa organizacijama koje su uvodile Jezda, Dafina i slični bankarski mešetari. Gost predavač bila je Sanja Šoper, šef odeljenja za osiguranje depozita.